Prema najnovim podacima Ministarstva zdravlja, potvrđeno je prisustvo koronavirusa kod još 34 osobe. U posljednja 24 časa preminulo je troje ljudi, pa se ukupan broj preminulih popeo na 234. Prema posljednjim informacijama, na teritoriji grada Bora zabeležena su još dva nova slučaja zaraze COVID-19, dok je jedna osoba, nažalost, preminula od posljedica virusa. Javni prevoz na teritoriji grada Zaječara funkcioniše normalno za sve kategorije putnika. U zdravstvenom centru u Negotinu ponovo je organizovan rad kao pre uvođenja vanrednog stanja. Opština Kladovo, koja nosi status Biser Dunava, jedan je od aduta u turističkoj ponudi Srbije. U sredu u ovom delu Srbije pretežno oblačno i kišovito, temperatura u najtoplijem delu dana oko 27. podeljka. Prema najnovijim podacima Ministarstva zdravlja do 15 sati 19. maja potvrđeno je prisustvo koronavirusa kod još 34 osoba od 5298 testiranih. U posljednja 24 časa preminulo je troje ljudi, pa se ukupan broj preminulih popeo na 234. Hospitalizovano je 808 osoba, na respiratorima je njih 15, dok je oporavljenih 4904. U Boru se do 19. maja prema podacima Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru oporavila još jedna osoba, čime se broj ukupno izlečenih pacijenata od početka pandemije virusa popeo na 156. Na području grada trenutno je 6 osoba pozitivno na virus COVID-19, a od posljednjih informacija zabeležena su dva nova slučaja, dok je jedna osoba nažalost preminula od posljedica virusa. Do 19. maja od početka testiranja ukupan broj obolelih osoba na teritoriji grada Bora je 168, od kojih je 156 osoba izlečeno, a 6 osoba izgubilo je bitku sa virusom. Na teritoriji grada Bora prema posljednjim podacima u samoizolaciji se nalazi 128 osoba. Ministar financija u Vladi Republike Srbije Siniša Mali izjavio je da se do sada prijavilo 3 miliona i 750.000 građana Srbije za novčanu pomoć od 100 evra i poručio je da će se kompletna isplata ove novčane pomoći države završiti najkasnije do 7. juna. Mali je rekao da kada se broj od 3 miliona i 750.000 dinara doda i približno 2 miliona penzionera i oni koji primaju novčano-socijalnu pomoć, reč je o 5 miliona i 750.000 građana Srbije koji će dobiti pomoć države. Prema njegovim rečima, proteklih nekoliko dana po 100 evra je isplaćeno na račune za ukupno 1 miliona i 50.000 penzionera, a preostalih 650.000 penzionera treba da očekuju uplatu od 100 evra kod njihovih banaka. To je uplata koju vrši Trezor na račune poslovnih banaka penzionera, pa će neki od tih penzionera ubrzo imati novac na računu, a neki najkasnije 20. maja. Mali je najavio da će u četvrtak biti isplaćeno 100 evra za 160.000 sugrađana koji primaju novčano-socijalnu pomoć, a od 25. maja počeće isplata za sve ostale građane koji su se prijavili. Mali je ukazao na to da se na dnevnom nivou novac uplaćuje za 500.000 građana i izrazio očekivanje da će tom dinamikom do 1. 2. juna biti završene sve isplate za one koji su se prijavili za pomoć od 100 evra. On je podsjetio na to da je posljednji rok za prijavu 5. juna, a oni koji se budu prijavili posljednjeg dana kada je rok za prijavljivanje do 7. juna će im novac biti isplaćen na račune banaka. Do 7. juna ćemo završiti sa isplatom cele ove novčane pomoći. Novca na računu ima i nema razloga za brigu. Dinamika isplate će biti ispoštovana, naglasio je ministar. Prema njegovim rečima, time će biti ispunjeno obećanje države, čime se daje velika doza optimizma građanima. Kladovu je dodeljen status Biser Dunava jer ispunjava kriterijume održive mobilnosti u turizmu. Ovaj deo Srbije itekako je značajna turistička destinacija, istakao je predsjednik opštine Saša Nikolić, naglašavajući sve prirodne lepote i značajne istorijske spomenike koji krase ovaj kraj. Ja zaista verujem da većina ljudi u Srbiji zna da su Trajanova tabla, ostaci Trajanovog mosta, tvrđava Dijana, tvrđava Fetislav,
kulturno-istorijski spomenici koji se nalaze na teritoriji opštine Kladovo. Takođe sam siguran u to da svi u Srbiji znaju da je gigant hidroelektrana Đerdap takođe na teritoriji opštine Kladovo i koji je sam po sebi magnet za turiste. Tako da je to dovoljan razlog možda za sve ljude u Srbiji da krenu put Kladova. Ono što možda ne znaju, a to želim da naglasim, je da će ih ovde dočekati srdačni ljudi, dobri domaćini, da se ovde služi dobra hrana, da se ovde toče najbolja vina iz ovog regiona i da su ovde ljudi uvek nasmejani. Odavde će uvek sigurno poneti lepe uspomene i lepe slike. Ono što je nama zaista jako bitno, ne samo meni kao nekome ko predstavlja u ovom trenutku lokalnu samoupravu, već kao čoveku, je to da je država prepoznala i reagovala na lepote ovog kraja, tako da je zaista mnogo toga uloženo u putnu infrastrukturu. Radi se put ka Brzoj Palanci, 24 km rekonstrukcije potpuno novog puta. Rade se rekonstrukcije škola, bolnica, trgova i naravno ja kao čovek, kažem pre svega, zaista želim da se zahvalim pre svega državi, našem predsedniku i Vladi Republike Srbije na tome zato što se ravnomerno ulaže u sve regione u Srbiji. U Boljevcu je održana sednica Skupštine opštine Boljevac, na čijem je dnevnom redu, pored ostalog, bio i predlog rebalansa budžeta za koji je glasalo 14 odbornika od ukupno 30 koliko broji postojeći saziv, tako da ova odluka nije usvojena. Rebalansom je inače bilo predviđeno uvećanje sredstava za 100 miliona dinara namenjenih kapitalnim projektima koji su dobili podršku državnih i drugih institucija. Reč je o vodosnabdevanju seoskih naselja, dogradnji vrtića i rekonstrukciji sportske hale. Za razliku od rebalansa, odluka o kratkoročnom zaduživanju opštine za finansiranje tekuće likvidnosti je usvojena. Usvojene su i odluke o subvencijama javnokomunalnom preduzeću usluga i javnom preduzeću Bogovina Bor i svi planovi i izveštaji o radu direktnih i indirektnih korisnika budžeta, osim izveštaja o radu pravobranioca. Do isteka mandata postojećeg saziva Skupštine opštine Boljevac najavljeno je održavanje još jedne sednice. U zdravstvenom centru u Negotinu radi od 18. maja organizovan po redovnom rasporedu koji je važio i pre vanrednog stanja. Dom zdravlja i sva odeljenja Negotinske bolnice, kao i zdravstvene ambulante po selima, vratile su se starom režimu rada. To praktično znači da sve službe, uključujući i službu za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva, u koju spadaju opšta služba i medicina rada i u kojoj rade izabrani lekari, radit će nadalje po rasporedu koji je važio pre vanrednog stanja. Počela su i zakazivanja specijalističkih pregleda preko izabranog lekara u IZIS-u. Sistemu. Pacijenti koji već imaju važeći uput za određenog specijalistu, a uput važi 6 meseci od datuma izdavanja, moći će da sa tim uputom dođu do specijalističke ambulante bez prethodnog zakazivanja, kažu u Domu zdravlja u Negotinu. Respiratorna COVID ambulanta, koja je tokom vanrednog stanja radila sa pacijentima sa respiratornim tegobama i febrilnim stanjem, nastavlja sa radom, ali ne u trećoj lameli Doma zdravlja, kao što je to bilo do sada, već u montažnom objektu koji je montiran na prostoru pored ulaza. Radno vreme respiratorne ambulante je od 9 do 17 časova, a nakon tog vremena pacijenti sa respiratornim tegobama i febrilnim stanjem javljaju se službi hitne medicinske pomoći. Na konkursu Ministarstva kulture i informisanja Gradovi u fokusu 2020 podržana su 22 projekta iz isto toliko gradova i opština u ukupnom iznosu od 83,4 miliona dinara. Među podržanima su i projekti iz opština Negotin i Kladovo. Opštini Negotin na konkursu Ministarstva kulture i informisanja Gradovi u fokusu sa 5 miliona dinara podržan je projekat Da nas prati dobar glas. Reč je o projektu koji podrazumeva zamenu poda i izradu akustične školjke na velikoj sceni Doma kulture Stevan Mokranjac. Sa 4 miliona dinara podržan je i projekat opštine Kladovo Kultura Lepa reč Gvozdena vrata otvara, kojim će biti finansirani
elektroenergetski radovi u okviru energetske sanacije biblioteke Centar za kulturu. Ove godine na konkurs je stiglo 60 prijava iz isto toliko jedinica lokalne samouprave, od čega je 26 prijava bilo iz gradova i opština čiji projekti su već podržani na prethodnim konkursima, što je novina u odnosu na konkurse ranijih godina. Sredstva su, navodi se, u Ministarstvu kulture i informisanja, pored Negotina i Kladova, dobili i projekti još 20 lokalnih samouprava. Ovo je inače bio peti po redu konkurs Gradovi u fokusu, na kojem je do sada podržano ukupno 70 projekata sa preko 568 miliona dinara. Na teritoriji grada Zaječara javni prevoz počeo je da se obavlja redovno od ovog utorka za sve kategorije putnika. Gradski štab za vanredne situacije u Zaječaru doneo je odluku da u autobuse mogu svi, a ne samo radnici. Zaključkom je predviđeno da vozači javnog prevoza moraju obavezno nositi na propisan način ličnu zaštitnu opremu, maske i rukavice dok upravljaju vozilom. Ostala službena lica koja se nalaze u vozilu, redari, kondukteri i kontrolori, moraju obavezno nositi na propisan način ličnu zaštitu i opremu. Vozačka kabina mora biti odeljena fizičkom barijerom od putničkog dela vozila plastičnom ili drugom pogodnom providnom pregradom. Navodi se i da usluge javnog prevoza mogu koristiti samo lica koja nose ličnu zaštitnu opremu, masku i rukavice, odnosno da neće biti dozvoljen ulaz putnicima koji na pravilan način ne koriste zaštitnu opremu. Kako obaveštavaju iz elektrodistribucije u Zaječaru, 20. maja zbog radova na mreži bez napajanja električnom energijom u vremenu od 10 do 14 sati biće kupci na potezu Lubnica Soča 1 i Soča 2, kao i delovi sela Zagrađe, a zbog zamene brojila u vremenu od 9 do 11 sati bez električne energije biće kupci u ulici Nikole Pašića u Zaječaru 68 prvi i drugi ulaz. Nakon ukidanja vanrednog stanja, život se polako vraća u normalne tokove, a knjiga je mnogima u najtežim situacijama bila najbolji drug. U danima nakon vanrednog stanja, brojne izdavačke kuće su čitaocima širom zemlje omogućile da neke popularne naslove nabave po pristupačnim cenama. Proleće je uvek vreme za akcije kad su knjige u pitanju, pa tako i ovoga puta, bez obzira na ono kroz šta smo prošli i što nas još uvek i dalje brine, a to je pandemija. Dakle, i ovog proleća neke knjige su sa popustom. Od pre nekoliko dana na akciji su određene dečje knjige izdavačke kuće Pčelica, pa tako recimo knjige poput ovih možete kupiti za manje od 400 dinara, a za nekoliko dana počinje i prolećna akcija izdavačke kuće Laguna, u okviru koje možete čak tri knjige dobiti za 999 dinara. To je zaista velika povoljnost, naravno nije ceo asortiman izdavača na akciji, ali se na tom spisku uvek nađe dovoljan broj naslova koji su atraktivni, novi, dakle to nije ono što je izuzetno staro i što se ne prodaje, nego među njima ima i baš onako novih naslova, kao i ova akcija izdavačke kuće Pčelica, gde stvarno dobrih dečjih knjiga možete odabrati po vrlo pristupačnim cenama. Iako će mnogi od nas u buduće više vremena provoditi van kuće, ipak slobodno vreme treba iskoristiti na pravi način. Ništa ne može da zameni dobru knjigu, a čitanje nam u velikoj meri pomaže da se opustimo i saznamo nove, uzbudljivije stvari. Zato je preporuka ljubiteljima pisane reči da se iskoriste najavljene akcije kako bi se upotpunile kućne biblioteke novim naslovima. Popunjavanjem obrazaca za polaganje prijemnog ispita učenici završnog razreda osmogodišnje škole biće u prilici da konkurišu na slobodna mesta u Negotinskoj srednjoj muzičkoj školi. Prijavljivanje učenika za polaganje prijemnog ispita za upis u srednju muzičku školu u Negotinu moguće je do četvrtka 21. maja. Prijavu za polaganje prijemnog ispita učenici treba da popune i proslede umetničkoj školi Stevan Mokranjac na mail adresu mokranjacneg@gmail.com.
Pored prijave neophodno je dostaviti i generički broj koji učenik dobija pri online prijavljivanju. Škole su u obavezi da potvrde prijem prijava za polaganje prijemnog ispita, a učenici koji ne budu uspeli da se online prijave mogu to da učine popunjavanjem štampanog obrasca prijave preuzetog sa linka koji su u obavezi da dostave lično školi. Elektronski literarni likovni konkurs na temu Čitam, pišem i crtam u doba korone, koji je raspisala Biblioteka Centar za kulturu Kladovo, polako prevazilazi sva očekivanja sa brojem učesnika, odličnim tekstovima i crtežima, interesovanjem koje zahvata celo područje Srbije, ali i šire. Prema posljednjim informacijama, zabeleženo je 38 učesnika konkursa sa raznovrsnim radovima, od kratkih priča, aforizama, pesama, preko karikatura do crteža. Svi radovi su objavljeni na društvenoj mreži Facebook na posebnoj stranici. Radovi su pristigli iz Republike Makedonije, Bosne i Hercegovine, Sjedinjenih Američkih Država, iz Beograda, Ečke, Varvarina, Leskovca, Požarevca, Novog Pazara, Vranja, Subotice, iz Niša, Kragujevca, Novog Kneževca, Vršca, Petrovaradina, iz Zaječara, Pančeva, Novog Beograda, Kosova i Metohije, iz Novog Sipa, Korbova, Rtkova i Kladova. Najmlađi učesnik ima 3, a najstariji 7 godina. Na listi prijavljeni su i 4 poznata dečija pisca i ilustrator karikaturista iz Srbije, što upućuje na značajnu podršku ovom zajedničkom kreativnom druženju. Iz biblioteke podsjećaju da je konkurs otvoren do 22. maja, a nakon završenog konkursa bit će organizovano veče učesnika na kojem će se predstaviti nagrađeni autori i njihovi radovi, kao i prigodan štampani zbornik koji će zabeležiti period u doba koronavirusa proleća 2020. godine. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uzbudljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. U sredu u većem delu Evrope bit će sunčano, kiša se očekuje na istoku i severoistoku Evrope, a pljuskovi sa grmljavinom na jugoistoku kontinenta. Najhladnije će biti na istoku i severoistoku, temperatura oko 10, a najtoplije na jugu Balkana sa temperaturom i preko 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u sredu umereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, ponegde se očekuju i grmljavinske nepogode. Maksimalna temperatura od 16 na severozapadu do 34 stepena na jugu Balkana. U Srbiji u sredu pretežno oblačno i sparno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, bit će uslova i za grmljavinske oluje sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Minimalna temperatura od 14 do 18, maksimalna dnevna od 18 do 27 stepeni. U istočnoj Srbiji u sredu pretežno oblačno, povremeno sa slabom kišom. Temperature će se kretati od 13 do 26 stepeni.
U nastavku sledi prognoza vremena za naredni period.